Ponovo je odgođena sjednica savjeta ministara. Ministri iz HDZ-a BiH kao i ministar Igor Srnadak nisu se pojavili zbog čega nije bilo kvoruma. SDS-ovi Dragan Mektić i Mirko Šarović optužili su hrvatske ministre za bojkot koji je rezultat, kako kažu, dogovora SNSD-a i HDZ-a BiH. Ministar financija i trezora HDZ-u Vjekoslav Bevanda odbacio je navode o opstrukciji. Politička kriza u Bosni i Hercegovini dostigla je vrhunac. Ne održavaju se sjednice oba doma parlamentarne skupštine BiH. Zbog uslovljavanja SDA, novi savjet ministara nije ni na vidiku, dok odlazeći saziv ne uspijeva da se okupi. Po treći put hrvatski ministri danas nisu došli na sjednicu savjeta ministara. Ako me pitate je li to opstrukcija, ne mogu vam precizno odgovoriti. Vjerovatno ćemo znati za narednih 7 dana, uostalom to treba da možda pitate nekog drugog. Ja smatram da je naša obaveza u skladu sa zakonom da prisustvujemo sjednicama savjeta ministara. Nije riječ o opstrukciji i blokadi, već o proceduralnim propustima i neblagovremenom dostavljanju materijala za sjednicu, odgovara drugi zamjenik predsjedavajućeg savjeta ministara Vjekoslav Bevanda. Možda postoje takvi, ali ja nisam ministar koji se može spremiti za sjednicu ako mu se dostavi materijal za 72 tačke u roku kraćem od 24 sata i to bez kompletnih mišljenja nadležnih institucija. Zanimljivo da pred novinare nakon neuspjele sjednice nije izašao predsjedavajući Denis Zvizdić ili neko drugi od bošnjačkih ministara, već su to uradili SDS-ovi kadrovi. Ključna indicija koja me dovodi do zaključka da se radi o pokušaju klasične blokade ove institucije je najava Milorada Dodika, koji je otprilike pre mjesec i pol dana rekao da će predstavnici ministri iz reda hrvatskog naroda prestati da dolaze na sjednice savjeta ministara. Umjesto što drže pridike, bolje im je da podnesu ostavke jer nemaju legitimitet da predstavljaju Republiku Srpsku, odgovara na Mektićeve prozivke SNSD-o Staša Košarac. Hrvatski ministri vode svoju politiku. Oni vode politiku na temelju političkih struktura iz kojeg oni dolaze. Ja ne bih to komentarisao, ali ono što jeste na sceni jeste da postoji dio međunarodne zajednice i probosanske strukture koje žele da, rekao bih, minimiziraju volju birača Hrvata i Srba. I žalosno je što su funkciji takvog minimiziranja volje srpskog naroda upravo Mektić i Šarović. Mektić ne haje za objašnjenja Vjekoslava Bevande i dalje tvrdi da je savjet ministara u klasičnoj blokadi, a da njemu kao odgovornom ministru ne može pod kožu da prima platu, a da ništa ne radi. To prije svega mene lično pogađa. Zine normalno da primamo 5-6 hiljada maraka platu, a da sjedimo, ne dolazimo ovdje na posao ili se pojavimo jednom u toku sedmice. Samo kritika i moralisanje imalo bi smisla da su Šarović i Mektić odustali od paušala na koji kao poslanici u Parlamentarnoj skupštini BiH imaju pravo. Ovako, danas im je na osnovu odluke administrativne komisije parlamenta iz budžeta BiH isplaćeno po 3.500 maraka, dok taj novac, iako imaju pravo, nisu tražili Denis Zvizdić i Adil Osmanović.